Dobro večer, ovo su BDC vijesti. Evo pregleda događaja dana. Zakazana sjednica Skupštine Brčko distrikta. Brčak uhapšen u Sloveniji. DF, budžet distrikta umjesto razvojni u službi vladajuće oligarhije. Kružni tok pun pogodak, nadležni planiraju izgradnju istog na nekoliko lokacija. Bajrić, vrijeme je za promjenu ili donošenje novog zakona o osnovama sigurnosti saobraćaja. Ivanić, dok sam u predsjedništvu, u vijeću ministara bit će samo savez za promjene. Ruska vojna kampanja u Siriji mnogo efikasnija od američke. Skupština Brčko distrikta zasjedaće naredne srijede. Nakon što okončaju ranije započete i zakazane sjednice, poslanici će pred sobom imati i dnevni red za 62. redovnu sjednicu. Na dnevnom redu je 30 tačaka i prevladavaju javni interesi. Uvršten je jedan zakon i to o vraćanju napuštene imovine u prvom čitanju, te odluka o izdvajanju sredstava u vidu jednokratne pomoći radnicima nekadašnje fabrike ODP Izbor. Mislim da je to dobro da radnici dobiju ova sredstva kako bi, evo, bar koliko toliko pomogli. To su socijalna davanja, to nije bilo kako, ali evo kažem, to socijalna davanja, mislim da je to dobro. Iako nije imalo veze sa dnevnim redom, obavljene su i konsultacije oko aktivnosti vezanih za izmjene i dopune poslovnika o radu, za koji se često tvrdi da je kršen na ovaj ili onaj način. Vrlo često je predsjednik kriv da krši poslovnik. Ja neću da ukazujem kad poslanici krše, ali znate kako, kad njima odgovara, onda kažu da neko krši poslovnik, kad oni krše, onda to nema veze. Ali svejedno mislim da izmjene dopune poslovnika svima nam trebaju, i poziciji i opoziciji, kako bi razjasnili neke dileme. A dileme se često vode oko različitih procedura koje poslovnik propisuje. Dosta se pričalo i o principu poslaničkih pitanja koja oduzimaju poprilično vremena na svakom zasjedanju, te je i tu potrebno načiniti izmjene. Imate u parlamentima, u parlamentu Bosne i Hercegovine, Federacije Republike Srpske, kad su u pitanju poslanička pitanja, da predsjednici vlade imaju aktualni čas na koji odgovaraju sat vremena na direktno. Mislim da je to bolje direktno nego pisane pitanje, znači da gradonačelnik ili zamjenik gradonačelnika direktno odgovaraju poslanicima. Tokom današnjeg sastanka nije utvrđeno kada će pred Skupštinu doći rebalans budžeta, ali su svi saglasni da se to mora učiniti što prije kako bi se riješila određena prioritetna pitanja. Moramo riješiti problem ovih prosvjetnih radnika. Mislim, kažem da sigurno u narednih 10 dana rebalans će doći u Skupštinu Brčko distrikta za 2015. godinu. Iako se prošli puta Skupština poprilično bavila pitanjem prosvjetnih radnika koji su po sili zakona ostali bez posla u procesu doškolovanja, izostao je najavljivani zaključak kojim bi se u neku ruku ovim ljudima izašlo u susret, jer su mahom svi nekoliko godina pred penziju. No predsjednik Skupštine negira namjeru da se ovo pitanje gurne pod tepih. Moramo napraviti kvalitetan zaključak, da ne bi donosili paušalan zaključak. Znači, ako budemo donosili zaključak da on obuhvati sve radnika, ne da obuhvati 10, a 2 ne obuhvati, tako da ovo neće biti na ovom zasjedanju, ali bit će na sljedećem, ja mislim, na sljedećem skupštvenom zasjedanju. Pero Kovačević iz Marković Polja kod Brčkog, protiv koga je pred apelacionim sudom distrikta otvoren postupak po optužnici za ratni zločin nad 4 Srpkinje iz Špionice, počinjen u oktobru 1994. godine, uhapšen je u Sloveniji. Potvrđeno je u policiji distrikta, prenosi portal e-Brčko. Tokom jučerašnjeg dana od strane Interpola policija Brčko distrikta je obavještena da je ovo lice na graničnom prijelazu prema Republici Sloveniji lišeno slobode. Nakon toga su preduzete mjere i radnje u skladu sa zakonom i međunarodnim ugovorima sa Slovenijom, a o svemu je obavješteno Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine, rekao je port parol policije Brčko distrikta Halid Emkić. Nekada najprometniji dio grada, sada je onaj gdje nema semafora, čekanja niti gužve. Semafor kod Brčanske bolnice zamijenjen je kružnim tokom, te je tim postignuto rasterećenje saobraćaja. Budući da se kružni tok pokazao kao efikasan, nadležni razmišljaju i o izgradnji novih. Brčko distrikt nema mnogo raskrsnica, ali ono malo što ima karakteriše otežano odvijanje saobraćaja zbog velikih gužvi i dugog zastoja. Kružni tok na lokalitetu kod Brčanske bolnice bio je pun pogodak. Saobraćaj se odvija normalno, bez zastoja, gužve, ali i bez semafora.
Vidjeli ste da smo uradili jedan kružni tok kod bolnice i on je pokazao da se stvarno značajno gužve u gradu, u tim bar u špicu, kad ljudi dolaze ili odlaze sa posla, da je to jako smanjeno, odnosno više uopšte nemamo gužvi. Problem saobraćajne gužve na navedenom lokalitetu je nestao, no i dalje postoji nekoliko raskrsnica u gradu koje i te kako stvaraju velike gužve, a nekada one znaju biti duge i po nekoliko stotina metara. Trenutno imamo zastoj u saobraćaju kod izbora, znači ondje gdje imamo i most, i evo dogovor je nekakav da se planiraju sredstva kapitalna za sljedeću godinu, da se uradi znači nekoliko projekata rješenja znači tog kružnog toka. Moj je prijedlog, odnosno prijedlog odjeljenja, da jedan od takvih bude i raskrsnica kod suda, gdje imamo sad rješenu raskrsnicu semaforima. Na navedenoj lokaciji se desilo i nekoliko teških saobraćajnih nesreća sa smrtnim posljedicama. Brčaci se slažu sa činjenicom da regulisanje ove lokacije na semaforima i nije najpogodnije, jer su neizbježne kolone i gužve. Mislili smo znači tu na izbor, ne znam ondje na Novom Brčkom, isto je ondje kritično, odnosno na nekoliko mjesta da uradimo te kružne tokove. Određena novčana sredstva za pripremu projekta bit će predložena rebalansom kako bi se na vrijeme počelo sa pripremom dokumentacije, a ujedno i polako krenulo sa rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa, koji uobičajno koče realiziranje svih projekata u našem gradu. Predsjednik Partije demokratskog progresa Mladen Ivanić izjavio je danas u Istočnom Sarajevu da dok je on u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, jedno je sigurno. U vijeću ministara iz Republike Srpske bit će samo Savez za promjene. Što se tiče SBB-a, BiH nije bilo nikakvog zahtjeva. Ne vidim zašto bismo mi otvarili temu kad smo mi zadovoljni tim odnosima. Ako neko nije zadovoljan, neka izađe javno i kaže, kazao je Ivanić, odgovarajući na novinarsko pitanje o eventualnoj rekonstrukciji vijeća ministara Bosne i Hercegovine i mogućnosti ulaska SBB-a. Dakle, dodao je što se nas tiče, ta tema praktično nije ni otvorena, jer je niko na zvaničan način nije ni otvorio. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mladen Bostić je ponovio da imaju sporazum sa SDA, sa Demokratskom frontom i posredno sa HDZ-om o formiranju parlamentarne većine. Dodao je da imajući to u vidu ne vide ni jedan realan razlog zašto bi u ovom trenutku mijenjali sadašnju kompoziciju skupštinske većine, odnosno Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Još BH aktualnosti u nastavku. U prostorije Državne agencije za istrage i zaštitu danas je privedena većina uhapšenih u akcijama Sipe, Koral i Tango. Sipa je jutros u Sarajevu uhapsila 16 osoba, 11 za utaju poreza i organizovani kriminal, a 5 za navođenje na prostituciju. U akciji Koral slobode je lišeno 11 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo organizirani kriminal u vezi sa krivičnim djelima poreska utaja, ugrožavanje sigurnosti, sprečavanje službene osobe u vršenju službene radnje, oštećenje tuđe stvari, teška krađa i organiziranje otpora, dok se prvosumnjičeni dovodi u vezu i sa navođenjem na prostituciju. Među uhapšenima je i direktor hotela Holiday i vlasnik restorana Park Prinčeva Alen Čengić. Prvosumnjičena osoba u ovom predmetu, osoba inicijala AČ, dovodi se između ostalog u vezu sa krivičnim djelom navođenja na prostituciju, rekla je Kristina Jozić, glasnogovornica SIPE, novinarima na današnjoj konferenciji za medije. U akciji Tango slobode je lišeno 5 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo navođenje na prostituciju. Uhapšene osobe sumnjiče se da su učestvovale u organiziranju i vođenju pružanja seksualnih usluga na način da su posredovali u dogovaranju seksualnih usluga i odvozili djevojke na dogovorene lokacije. Za te usluge oni su naplaćivali 25% ukupne zarade, rekla je Jozić. Više od 100 policijskih službenika SIPE učestvovala je u današnjim akcijama. Rudari treće i prve smjene pogona Stara jama rudnika mrkog uglja Zenica obustavili su proizvodnju i blokirali ulaz u krug ovog pogona. Rudari traže od uprave da izvršava obaveze prema bankama po osnovu kredita, jer se zbog financijske krize u kojoj ovaj rudnik posluje uplaćuju samo neto plaće, a banke im za rate po osnovu kredita uzimaju sredstvo toplog obroka. U pregovorima sa upravom potvrđeno im je da su uplaćena sredstva za kredite. Rudari dalje traže isplatu regresa koji je, kako tvrde, isplaćen u drugim rudnicima u sastavu koncerna Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Rudari najavljuju da će na kapi ostati do uplati regresa.
Vijeće naroda RS-a će 20. oktobra razmatrati veto kluba Bošnjaka na odluku Narodne skupštine RS-a o imenovanju komisije za provođenje referenduma u Republici Srpskoj o pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine. Na istoj sjednici bit će riječi i o drugom vetu Bošnjačkog kluba na sastav regulatorne komisije za energetiku RS-a u kojoj nema članova iz reda Bošnjačkog naroda, potvrdio je potpredsjedavajući Vijeća naroda Kemo Čamdžija. Ukoliko se ovim pitanjima ne postigne dogovor u vijeću, bit će sazvana zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine RS-a. A ako dogovora ni tada ne bude, konačnu riječ daće Ustavni sud RS-a. Istovremeno u formiranoj komisiji nije ispoštovana nacionalna struktura. Šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark pozdravio je od početak. Šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark pozdravio je početak procesa digitalizacije u Bosni i Hercegovini koji je ipak počeo kasno i zamolio nadležne vlasti da ubrzaju taj proces. Izjavio je to danas u Sarajevu tokom konferencije koja je posvećena dostizanju evropskih standarda u funkcioniranju i održivosti javnih RTV servisa u Bosni i Hercegovini u organizaciji delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini i udruženja BH novinari. Wigemark nije htio prejudicirati kakav bi trebao biti model financiranja javnih emitera, ali je naglasio da vlast ne smije imati nikakvu mogućnost uticaja. Naglasio je da u Bosni i Hercegovini postoji aktivan sektor medija te da svi moraju imati pristup nezavisnim i izbalansiranim informacijama. Također je istakao važnost medija u Bosni i Hercegovini u kontekstu održivosti javnih RTV servisa i osiguravanja slobode izražavanja, čemu, kako kaže, Evropska unija pridaje puno pažnje. Cilj ove konferencije je pokrenuti fokusiran diskusiju o ključnim pitanjima funkcioniranja sustava javnog emitiranja sa odgovornim i zainteresiranim stranama iz vladinih i nevladinih struktura u Bosni i Hercegovini i javnih servisa, te naći načine rješavanja ključnih problema koji se direktno navode i u izvještajima o napretku Bosni i Hercegovini u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Savez logoraša u Bosni i Hercegovini ukazao je danas na sramotan odnos institucija vlasti u Bosni i Hercegovini prema toj kategoriji ljudi i kršenje njihovih osnovnih ljudskih prava posebno u vezi sa tužbama za naknadu nematerijalne štete. Predsjednik Saveza Jasmin Mešković podsjetio je na preskonferenciji u Sarajevu da je uslijed nepostojanja zakona o pravima žrtava torture u Bosni i Hercegovini, Savez logoraša u Bosni i Hercegovini zajedno sa članovima pokrenuo aktivnosti u vezi sa podizanjem pojedinačnih tužbi pred nadležnim sudovima za naknadu nematerijalne štete, ali da sudovi se rješenja kojima se bivšim logorašima nalaže plaćanje troškova suda i pravobranilaca, a kreću se od 2000 do 10.000 konvertibilnih maraka po osobi. U sudovima u Bosni i Hercegovini podneseno je oko 30.000 tužbi, od toga oko 90% prema Republici Srpskoj. Među njima je malo izvršnih presuda. Prekršaji koji se odnose na sigurnost saobraćaja propisani su Zakonom o sigurnosti saobraćaja na putevima u BiH. Policija Brčko distrikta na godišnjem nivou evidentira oko 30.000 prekršaja. Postavlja se pitanje u kojoj mjeri se oni i naplaćuju. Procenat naplate saobraćajnih prekršaja konstantno se mijenja. Posljednji podatak odnosi se na prvih 9 mjeseci ove godine, a naplaćeno je približno 60% saobraćajnih prekršaja na prostoru distrikta. Okvirno uzimajući to se može čak i konstatovati da je to dobra naplata, iako će ona vjerovatno do kraja godine biti veća, obzirom kažem da se to stanje mijenja iz minuta u minut i sata u sat. Bajrić je priznao da je naplata novčanih kazni kroz prekršajne naloge i sudska rješenja postala problematika, ali da policija distrikta nema mehanizme za njeno rješavanje. On smatra da postoji problem u sistemu koji ne može osigurati potrebne instrumente institucijama da rade svoj posao. U posljednje vrijeme potenciraju se problemi koji se odnose na Zakon o prekršajima i Zakon o osnovama sigurnosti saobraćaja. Brčko distrikt nije izvršilo izmjenu zakona o prekršajima, iako smo mi to inicirali i koliko ja imam informacije, vjerojatno će do te izmjene doći. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine izmjena zakona o prekršajima je izvršena i svi građani, odnosno počinioci prekršaja na tim područjima, ako izvrše plaćanje novčane kazne u roku od 8 dana, imaju mogućnost da plate polovinu iznosa koja im je izrečena. Zakon o prekršajima u Federaciji Bosne i Hercegovine i RS-u uveli su nova ograničenja za građane koji imaju dug u registru novčanih kazni. Ukazivalo se i na nedostatke u Zakonu o osnovama sigurnosti saobraćaja. Uzimajući obzir da je zakon donesen 2006. odnosno početkom 2007. sa određenim izmjenama u toku njegove primjene, on je već i vremenski prevaziđen i očekivano je i očekuje se da se donese novi zakon, a ne samo izmjene i dopune, koje će sve ove probleme na koje mi ukazujemo, na koje ukazuje praksa, riješiti.
Stav policije Brčko distrikta kaže da je trenutna kaznena politika dobra, te da se samo u određenim prekršajima trebaju pooštriti sankcije. Promjene su potrebne u nekim drugim segmentima. Ima raznih mjera, neke zemlje u okruženju su išle na to da najtežim prekršiocima koji ponavljaju iste prekršaje se oduzima vozilo kao sredstvo izvršenja prekršaja, a ja mislim da bi ona bila vrlo efikasna. Također postoji neke druge mjere, evo ja ću jednu reći koja je nekada bila u zakonodavstvu, zabrana polaganja vozačkog ispita. Mi imamo situaciju, u praksi nam se pokazalo da sve veći broj vozača učestvuje u saobraćaju prije sticanja prava. Bajrić je naglasio da je vrijeme za promjenu ili donošenje novog zakona o osnovama sigurnosti saobraćaja sa savremenim standardima i novim mogućnostima za efikasniji rad institucija koji učestvuju u njegovom provođenju. Saopštenjem za javnost danas se oglasila Demokratska fronta Brčko distrikta. Tema je budžet i njegovo trošenje. Iako je do kraja godine ostalo 3 mjeseca, jasno je da je ovogodišnji budžet Brčko distrikta od 229 miliona maraka trošen u najvećoj mjeri za podmirivanje predizbornih obećanja stranaka i partija koje su od budžeta Brčko distrikta napravili privatni fond koji mogu trošiti do mile volje i zato nikome ne polagati račun. Do kada, pitaju se u DF-u. Iz ove stranke putem današnjeg saopštenja za javnost podsjećaju da je od 229 miliona maraka, koliko iznosi budžet, realizacija kapitalnog budžeta sramotno mala. Sredstva budžeta se uglavnom troše na plate zaposlenih u administraciji koje zahvataju oko 30% budžeta distrikta, često nepotrebne materijalne troškove i u značajnoj mjeri vrlo upitne i problematične grantove raznim udruženjima. DF Brčko želi da na ovaj način upozori sve institucije koje su zadužene za sprovođenje zakona, da je ovakav način odnosa vladajuće većine prema sredstvima građana nedopustiv, da pojedinci svjesno guraju distrikt u propast kako se njihova organizirana pljačka javnih sredstava nikada ne bi otkrila. Najbolji primjer koji ovo potvrđuje je slučaj Bobar banka o kome se vlada i skupštinska većina ne žele ozbiljno baviti, a sa ciljem vraćanja opljačkanih 25 miliona maraka i procesuiranja svih odgovornih za gubitak ovih sredstava. Stav DF-a Brčko je da distrikt samo putem funkcionisanja institucija može obezbijediti zakonitu kontrolu trošenja budžeta, da se mora spriječiti da budžet bude privilegija pojedinaca i partija vladajuće većine koji od toga imaju golemu korist, dok Brčko distrikt tone kao Titanik. Stoji između ostalog u saopštenju Brčanske demokratske fronte. Kampanja zračnih napada koju ruska vojska sprovodi u Siriji za 7 dana uništila je mnogo više meta na strani terorističkih grupacija nego što je to učinila američka vojska u istom vremenskom razdoblju. Rusija je započela kampanju 30. septembra i od tada je obavljeno 120 misija. Naime, iz Ruskog ministarstva odbrane istakli su da je cilj operacija smanjiti mogućnost pobunjenika za izvršavanje napada na položaje vladinih snaga. U međuvremenu američki avioni poletjeli su iz turske baze Incirlik prema terorističkom uporištu, ali zbog opasnosti od susreta sa ruskim lovcima, njihova misija na mete terorista nije uspjela. U Siriji je u toku kopnena akcija sirijske vojske koju iz zraka podržava ruska avijacija, a za uzimanje terorističkog uporišta Rake i oslobađanje Palmire su glavni ciljevi operacije. Nastavljamo ostalim vijestima iz svijeta. Sirijska armija je prvog dana ofanzive u provinciji Hame napredovala 50 do 70 km u pravcu provincije Idlib i turske granice uz pomoć ruske avijacije. Televizija Al-Manar objavila je sinoć da je armija Bašara al-Asada napredovala 70 km, krenuši od Hame, administrativnog centra istoimene provincije. Oslobodila je naselje Markaba i Jačan i preuzela kontrolu nad važnim visovima Sakik i El-Havir. Isturene jedinice sirijske armije, tvrdi televizija, napadaju grad El-Latamana, koji drže Džebat al-Nusra i Ahrar al-Sham, vojne grupacije koje se smatraju ograncima Al-Kaide. Sirijska armija je napredovala 50 km i oslobodila grad Kfar Nabuda i selo El Mugir. Teroristi su skinuti sa strateških kota Tel Esar i Tel Osman. NATO je spreman zaštititi Tursku od bilo kakvih prijetnji, izjavio je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, nakon što su ruski vojni avioni tokom vikenda narušili vazdušni prostor Turske. Obraćajući se u Briselu na sastanku ministara odbrane NATO-a, Stoltenberg je kazao kako je NATO spreman braniti sve svoje saveznike, uključujući Tursku. On je ranije odbacio navode zvanične Moskve o tome da vojni upad ruskih aviona u zračni prostor Turske nije bio namjeran ni važan, istakavši kako se incident desio 2 puta, te kako su kršenja trajala dugo. Takve incidente
Egipta nazvao je veoma ozbiljnim. Iz Rusije su kazali kako su njeni avioni ušli u turski zračni prostor zbog loših vremenskih uslova. Sekretar NATO-a izjavio je kako je NATO spreman da otvori još dva komandna centra alijanse u istočnoj Europi. Njemačka kancelarka Angela Merkel vezano za izbjegličku krizu kazala je kako Evropska unija i Turska trebaju jedna drugu. Merkel je za njemački kanal ARD kazala kako se granice za izbjeglice ne mogu zatvoriti. Merkel je istakla kako Evropska unija treba Tursku, zemlju koja je dio NATO-a i koja je prihvatila više od 2 miliona sirijskih izbjeglica, ali i da Turska treba Evropsku uniju. Njemačka kancelarka je dodala kako oni nastavljaju pregovore sa vladom kako bi se uslovi života sirijskih izbjeglica u Turskoj dodatno popravili, mada ti uslovi ni sada nisu uopšte loši. Na pitanje pridruživanja Turske Evropskoj uniji Merkel je kazala kako se o tome vode pregovori. Ona je kazala kako je već ranije rekla da je protiv stalnog članstva Turske u Evropskoj uniji, ali da to ne znači da se neće pregovarati sa Turskom. Barack Obama je pozvao predsjednika Ljekara bez granica da izrazi izvinjenje nakon američkog bombardovanja bolnice te nevladine organizacije u Afganistanu. Obama je pozvao predsjednika organizacije u srijedu ujutru da se izvini i izrazi saučešće, rekao je njegov glasnogovornik Josh Ernest. Američka vojska je priznala u utorak da je bombardovala greškom ovu bolnicu krajem prošle sedmice, ubivši 22 osobe. Privodimo kraju BDC vijesti. Hvala vam na povjerenju i ugodan ostatak večeri.